U današnjoj epizodi Pravo na medije govorimo o govoru mržnje. Koja vrsta govora mržnje je bila zastupljena u domaćim medijima 90-ih, a kakva je situacija danas? U kojim medijima se govor mržnje danas najčešće sreće? Kakva je odgovornost medija, a kakva javnih ličnosti kada je u pitanju širenje govora mržnje? I još mnogo toga. Gledate Pravo na medije. V. O. Mediji imaju presudan uticaj na javno mnjenje i zato poruke mržnje koje mediji prenesu uvek imaju ozbiljne posljedice. Zbog toga je zabrana širenja govora mržnje jedna od najvažnijih pravila evropskog medijskog zakonodavstva. Sa rasplamsavanjem rata u nekadašnjoj Jugoslaviji početkom 90-ih, ali i oživljavanjem rasizma i ksenofobije u evropskim zemljama, ova tema je dodatno dobila na značaju. U brojnim dokumentima donetim posljednje dve decenije, mediji na tlu Evrope se pozivaju da se uzdrže od promocije i podsticanja nasilja, mržnje, netolerancije i diskriminacije. Termin govor mržnje u javni prostor na velika vrata ušao je za vreme Miloševićevog režima. Tokom ratova 90-ih mediji u Srbiji bili su prepuni tekstova i televizijskih i radio priloga usmerenih protiv Hrvata, muslimana i Albanaca. Saznajemo također da se danas iz Zagreba na ratište Banije zaputila i jedna satnija koljača Tuđmanove crne legije. Ali ne samo protiv njih. Taj govor mržnje je bio uperen protiv novinara, protiv neistomišljenika, protiv opozicionara, protiv svakoga ko je mislećeg čoveka koji je prosto osjećao za svoju moralnu obavezu da kaže istinu o situaciji kakva je. Banda plaćenika i ubica željnih srpske krvi, zamukerisanih u Kostajnici, izgleda sve više uviđa da je otpisana. Tada je strašno bilo što su takvi izveštaji dizali hiljade dobrovoljaca iz Srbije da idu u rat. Na čemu se stalno insistiralo, to je taj razvijanje etničkog straha. Slike i reči mržnje koje je državna televizija emitovala tokom 90-ih u istoimeni dokumentarni serijal pretočio je Lazar Lalić. I naša televizija i Hrvatska televizija koristili su jezive snimke žrtvi koje same po sebi šokiraju gledaoca bilo gde i bilo na kojoj strani. Nije se znalo čije su to žrtve, ni koje ljudi su prosto dva put ubijani, da tako kažem, na televizijama. Jednom na Hrvatskoj, drugi put na našoj. Govor mržnje za koji se verovalo da će posle demokratskih promjena 2000-te nestati iz javne sfere, poslednjih godina ponovo je vraćen u javni diskurs. Mislim da je govor mržnje 90-ih bio na neki način unificiran, kodifikovan i sada kad sa ovim iskustvom posle 20-25 godina čini mi se da je sad podliji i rašireniji nego u to doba. Govor mržnje zabranjen je domaćim zakonima i novinarskim kodeksom, ali beogradska štampa ponovo primenjuje stereotipe korišćene u vreme ratova na prostoru bivše Jugoslavije. Na udaru domaćih tabloidnih medija ponovo su pripadnici različitih etničkih grupa i to najčešće Hrvati i Albanci. Među brojnim primjerima iz tabloidne štampe je i pisanje liste Informer, koji oktobra 2014. albanskog premijera naziva Šiptar bez srama, a septembra 2015. u tekstu o hrvatskoj blokadi granice Hrvate naziva ustaškom bandom. Ovo je, dakle, Kurir, naslovna strana. Na ovaj tekst se žalila nevladina organizacija, mislim, Regionalni centar za manjine, smatrajući da je zapravo diskriminiše sve Albance. To je žalba koja je rešena dogovorom, znači nije došla pred komisiju za žalbe. Kurir se u štampanom izdanju izvinio čitocima, pre svega pripadnicima albanske manjine, tvrdeći da nisu imali nameru da ih diskriminišu, a dok su u online izdanju sa online izdanje tekst potpuno uklonjen. Tako da to je jedan od primjera kad je redakcija pokazala spremnost da reši problem.
Komentarišući govor mržnje u medijima, Željko Bodrožić, urednik Kikindskih novina, kaže da su mediji danas oprezniji nego ranije, ali da i dalje postoji animozitet većinskog naroda prema manjinama, kao i stara retorika o domaćim izdajnicima i stranim plaćenicima. On podsjeća na slučaj članova Nezavisnog društva novinara Vojvodine, Dinka Gruhonjića i Nedima Sejdinovića, koji su u posljednjih nekoliko godina u jednom delu medija učestalo izloženi govoru mržnje. Tako su početkom 2016. televizija Pink i tabloid Informer, aludirajući na nacionalno poreklo Dinka Gruhonjića, koristili izmišljeno ime Sabahudin. Kroz šta oni prolaze svih ovih godina jasno govori da smo se mi malo odmakli od 90-ih, da je to neko pritajeno zlo koje još uvek čuči, da je ono malo iz javnog prostora, iz medija, istisnuto zbog toga što se svi sada, da li iz interesa koje kakvih, prave da su fini Evropljani, ali vidite da malo to bukne. Još jedna nacionalna manjina prema kojoj mediji šire rasnu i versku mržnju i netrpeljivost su Romi. Suprotno novinarskom kodeksu, pripadnicima romske populacije se uz počinjeni prekršaj ili krivično delo često navodi i nacionalna pripadnost. Zabeleženi su i mnogo drastičniji slučajevi. Pocigančeni nitkovi samo je jedan od pogrdnih izraza iz teksta objavljenog 2015. godine u nedeljniku na mađarskom jeziku Het Nap. Pisanje tog lista osudila su novinarska udruženja i civilni sektor, nakon čijih žalbi reagovala i poverenica za zaštitu ravnopravnosti. Kompletan sadržaj teksta je bio usmeren protiv svih pripadnika romske nacionalne manjine. Znači, oni su uzeli jedan izolovan slučaj gdje su neka deca gađala ljude jajima i od toga su napravili tekst da eto, ovi Romi besni, ovakvi, onakvi i zapravo ga usmerili protiv čitave manjine. Pored pripadnika drugih nacija i manjina, govor mržnje je najčešće usmeren prema osobama koje imaju drugačije seksualno opredeljenje. U razmaku od samo nekoliko dana, Srpski telegraf je u aprilu 2016. dva puta prekršio kodeks novinara, objavljujući naslove koji šire mržnju prema LGBT osobama. Na stranicama tog tabloida objavljena je i kolumna u kojoj je poznati muzičar pripadnike LGBT populacije nazvao pogrdnim imenima, ali je otišao još i korak dalje. Ovo je, recimo, primjer isto drastičnog govora mržnje, kolumna u kojoj se kaže da bi sve jeli homoseksualce poslao u zemlje islama da je za njihovu bolest predviđena smrtna kazna, dakle ovdje je direktno pozivan na linč ili na ubistvo. Ima i ovakvih tekstova, to je gej par usvojio dete, strašno, nadamo se da ovo zlo nikad neće stići kod nas, pa onda prenošenje ovakvih izjava, recimo to je situacija sa jednim od nekih učesnika reality programa. Na udaru diskriminacije i govora mržnje u medijima se posljednjih godina našla jedna nova manjinska grupacija, izbeglice iz ratom zahvaćenih zemalja. U domaćim tabloidima se između ostalog moglo pročitati da sa migrantima stižu malarija, dečija paraliza i ptičji grip. Veliku pažnju javnosti izazvao je slučaj predsjednika opštine Kanjiža, koji je u avgustu 2015. godine na konferenciji za novinare izneo niz rasističkih i diskriminatorskih izjava. Brojni mediji preneli su njegove reči da izbeglice ne posjeduju najosnovnije elemente opšte inteligencije i kulture, što je izazvalo oštre reakcije u domaćoj javnosti. Mediji imaju posebnu odgovornost kada je u pitanju širenje govora mržnje. S jedne strane, od njih se očekuje da javnost obaveste ukoliko se pojedinac ili grupa izjašnjavaju i ponašaju diskriminatorski i netolerantno, a s druge strane moraju da budu posebno oprezni kako ne bi došli u situaciju da sami postanu promoteri takvog govora i ideja. Kada je reč o elektronskim medijima, u proteklih 14 godina regulatorno telo za elektronske medije REM postupila je samo u 15 slučajeva povodom govora mržnje u programima domaćih televizijskih i radiostanica. To ipak ne znači da je govor mržnje manje zastupljen u elektronskim nego u štampanim medijima, nego da je takav govor uglavnom tolerisan u mnogobrojnim reality programima. Tako je bilo sve dok dvoje pevača, učesnika realitija Dvor, emitovanog na televiziji Pink u februaru 2011. u programu uživo nisu izneli antisemitske stavove. Zašto si antisemita? Zato što si rasista.
Kakav rasista? Što ne volim Jevreje koji su stvorili Ameriku? Tako je, ne voliš antisemita si. Šta ti mene imaš da tužiš to? Slobodno me tuži za to. Zato što si direktno udarila na moju familiju. Slobodno me tuži za to. Šta ti imaš Jevreje? Ma glupača. I zato što si nacionalista, a ja imam više nacija u sebi. Nacionalista sam i obožavam Srbiju. Ja nisam šovinista, ali sam nacionalista. I Jevreje ne volim. I rakove i čuda. Više javno tužilaštvo u Beogradu podnelo je krivičnu prijavu protiv dvoje pevača zbog izazivanja nacionalne, rasne i verske mržnje i netrpeljivosti. Međutim, Viši sud u Beogradu ih je krajem 2013. oslobodio optužbi, a tu presudu potvrdio je i Apelacioni sud u Beogradu jula 2014. Sud nije našao za shodno da donese adekvatnu presudu u ovom slučaju koliko smo upoznati, tako da pokazuje neke nesavršenosti sistema, a sa jedne strane, s druge strane i neosjetljivost sudija za problematiku, ugrožavanje manjinskih prava i potrebu da se tu neke stvari menjaju. Ako želimo da svi oni koji žive u našoj zemlji budu zaštićeni, bez obzira da li pripadaju većinskoj ili manjinskoj grupaci i da na taj način svi budemo jednaki. Povodom ovog slučaja reagovao je i Savet radiodifuznog tela za elektronske medije REM, ali tek nakon pritužbe Saveza jevrejskih opština Srbije. REM je izdao obavezujuće uputstvo kojim je zabranjen direktan prenos reality emisija i uvedeno je prikazivanje sa odloženim emitovanjem od nekoliko minuta kako bi se sprečio uvredljiv javni govor. Ipak, to nije mnogo uticalo na komercijalne stanice koje su nastavile da prikazuju reality programe pune uvredljivih i diskriminišućih reči. U online medijima govor mržnje se najčešće sreće u komentarima čitalaca. Put od govora mržnje na internetu do ozbiljnih pretnji nasiljem je vrlo kratak, kaže LGBT aktivista i borac za ljudska prava Goran Miletić, kome su nepoznate osobe preko interneta pretile da će mu ubiti porodicu. Neka objavi link jednog dnevnog lista u kome govori da će se održati Pride ili da je Elton John sa svojim partnerom se venčao. Posle toga u komentarima u nekim grupama se pojavljuju ne samo govor mržnje, nego govor mržnje posle koga sledi poziv na nasilje. Dakle, govori se da su pribornici LGBT zajednice bolesni i tako dalje i da će ta osoba doći da baci bombu, da ih prebije, ubije i slično. Uprkos velikom broju tužbi koje je LGBT zajednica podnela zbog pretnje nasiljem na internetu, donesen je samo mali broj sudskih presuda. 2012. Viši sud u Beogradu osudio je Simu Vladičića za krivično delo ugrožavanja sigurnosti zbog pretnji upućenih pripadnicima LGBT populacije na Facebook grupi 500.000 Srba protiv gej parade. Problem je što su sudske presude veoma blage, one su uslovne, dakle počinioci se osuđuju na godinu ili dve uslovno, a to i dalje ohrabruje one koje bi učinili, dakle da počine nešto slično, dakle da dalje pretite, pretite su zaista, moram reći, ozbiljne. Prva presuda za govor mržnje prema LGBT populaciji doneta je protiv Lista Press, međutim ne zbog novinarskog teksta, nego zbog velikog broja uvredljivih komentara čitalaca i poziva na nasilje koji su objavljeni u internet izdanju tog lista. Ako se redakcija ukaže na to da imaju, ne znam, 10 komentara koji su neprihvatljivi, a oni kažu, izvinite, promaklo je moderatoru i uklone ih, onda je jasno da je u pitanju greška. Ili da moderator nije prepoznao ovaj govor mržnje, što je moguće, naravno ima i suptilni, nije sve ovako drastično kao ovo što sam ja pokazala. Ali ako ne pokažu nikakvu želju da to isprave, još brane to i stoje iza toga, onda je prilično jasno da nemaju nameru da to koriguju i da su to uradili namerno. Šestogodišnja praksa Saveta za štampu pokazuje da se od ukupnog broja žalbi na kršenje novinarskog kodeksa 10% odnosi na odredbu koja zabranjuje diskriminaciju i govor mržnje. Znam da kolege u Bosanskom savjetu za štampu imaju mnogo, mnogo više takvih slučajeva. Kod njih je broj žalbi koje se odnose na govor mržnje između 30 i 40% godišnje. I kod njih se žalbe uglavnom odnose na komentare mnogo češće nego na same tekstove, ali znam da oni često, mislim, neprekidno vode kampanje koje se odnose na to. Savet za štampu ima edukativnu i preventivnu ulogu. Njegov zadatak je da podstakne medije da ne prave greške, ali kako kažu, još se ponekad događa da se u nekim redakcijama potpuno svesno upotrebljava govor mržnje. Ima i pozitivnih primjera, pa se tako dnevni list Danas često navodi kao redakcija koja poštuje kodeks novinara u štampanim medijima. Ono što je odredilo Danas, mislim,
pre svega je držanje tih osnovnih elemenata profesionalnog pristojnog novinarstva, znači ne vređati druge, imati ispravan odnos prema manjinama bilo koje vrste, to je ono što smo mi doneli. Sa problemom govora mržnje suočene su i zemlje Evropske unije, posebno danas u vreme narastajućeg terorizma i ekstremizma. Za razliku od našeg regiona, zemlje Evropske unije imaju znatno razvijenije samoregulatorne mehanizme. Generalni sekretar Belgijskog etičkog saveta novinara ukazuje na značaj preventivnog delovanja i kaže da su pravila koje su ustanovili sami novinari često preciznije od onih koje postoje u belgijskim zakonima. On peut aussi nous-mêmes décider dans certains cas. Savet može i samoinicijativno da otvori neki slučaj kada vidi da postoji problem sa govorom mržnje. Postoji kontinuirani rad sa novinarima, posete redakcijama, diskusije sa kolegama o različitim aspektima posla iz ugla etike, saradnja sa univerzitetima. Sa jedne strane postoji preventivni pristup kako bi pomogli novinarima da ne upadnu u greške, a sa druge strane, kada je problem već tu, reagujemo i na žalbe i odlučujemo da li su u određenim slučajevima prekršene etičke profesionalne norme. Medijska regulativa Evropske unije posebno je osetljiva na širenje govora mržnje. Poslednjih decenija uticajne međunarodne i evropske organizacije donele su brojne dokumente i direktive kojima se mediji pozivaju da izbjegavaju svaku promociju netolerancije, diskriminacije i govora mržnje. Krovna direktiva Evropske unije za audiovizualne medijske usluge članicama dozvoljava da privremeno obustave prikazivanje programa iz drugih zemalja u slučajevima kada se podstiče govor mržnje. Poznat je slučaj libanske medijske kompanije Al Manar, čiji je program bio zabranjen u Francuskoj 2004. godine, kao i ruske televizije RTR, koje je 2016. na 6 meseci zabranjeno emitovanje u Letoniji. Jedna od preporuka Saveta Evrope za zemlje članice je da u svojim zakonima, kao i u praksi, naprave jasnu razliku između odgovornosti koje s jedne strane ima autor govora mržnje i odgovornosti novinara i medija koji doprinose širenju takvog govora sa druge strane. Samo retki slučajevi govora mržnje u domaćim medijima su dobili sudski epilog. Pored Ustava, u Srbiji postoji više pravnih akata koji zabranjuju govor mržnje, od medijskih zakona, zakona o javnom informisanju i zakona o elektronskim medijima, do krivičnog zakonika i zakona o zabrani diskriminacije. I pored toga, u Srbiji se retko dešava da neko pred sudom odgovara zbog širenja govora mržnje u medijima. Kada govorimo o zakonima koji sankcionišu govor mržnje, ne možemo reći da je stanje idealno, naročito kada govorimo o praksi, mali je broj slučajeva koji se završavaju pravosnažnim presudama, mali je broj slučajeva kada se zakon o javnom informisanju na adekvatan način poštuje. Također i zakon o zabrani diskriminacije koji daje osnov za gonjenje po osnovu govora mržnje nije nešto što se sprovodi na svakodnevnom nivou u našim sudovima. Prva presuda u istoriji srpskog pravosuđa u kojoj je utvrđeno da neki tekst predstavlja govor mržnje doneta je 2008. godine. Odnosila se na oglas objavljen u listu Glas javnosti u kome se pozivalo na bojkot kupovine u hrvatskom lancu Ideja. Zbog govora mržnje usmerenog prema LGBT zajednici prvi put je presuđeno 3 godine kasnije, 2011. Danas su pripadnici ove populacije obeshrabreni malim brojem presuda i postupcima koji dugo traju. Praksa je da i neki standard, ako ste članica Saveta Evropa Srbija, to jeste, da postupci traju do 6 meseci, ako je ekstremno komplikovan postupak do 2 godine. Dakle, a mi imamo najjednostavniji postupak koji traje preko 2 godine najčešće i zaista vi imate situaciju da kada je govor mržnje u medijima u pitanju, desi se da mediji ne postoji na kraju, da je ugašen, da je poluugašen, da ljudi koji su glavni odgovorni urednici, ne da nisu tu više, nego su ljudi napustili čak zemlju ili su u drugom i trećem mediju koje rade i to je potpuno paradoksalno na kraju zvuči. Upravo zbog toga, od 2010. godine, kada je u Srbiji imenovana prva poverenica za zaštitu ravnopravnosti, Organizacija za ljudska prava umjesto pred sudovima pravdu češće traže u toj instituciji i to na osnovu zakona o zabrani diskriminacije usvojenog 2009. godine.
Poverenica ne može zameni sudove, ona ne može da kazni novčano, ne može da izrekne kazne kao što to sudovi mogu, ali ipak neku pravdu da ona kaže da je u pitanju govor mržnje i diskriminacije, to može da se postigne. Mi smo imali takve slučajeve i upravo jedan od slučajeva koji je jedan od poznatijih, a bilo ih je nekoliko kod poverenice, bio protiv takozvanog doktora Miroljuba Petrovića, koji je ovih dana jako popularan na internetu, koji je, čini mi se, neke 2011. godine vređao pripadnike LGBT zajednice, širio govor mržnje na internetu i u dnevnom listu Alo govorio da on može da ih leči i slično. Sa druge strane, dešavale su se i paradoksalne situacije, poput toga da su novinari zbog reagovanja na govor mržnje u medijima bivali osuđivani pred domaćim sudovima. Takav je slučaj novinara i urednika Kikinskih novina Željka Bodržića, koji je 2003. godine napisao komentar povodom niza uvreda koji je na račun nacionalnih manjina u Vojvodini izneo istoričar Jovan Pejn na televiziji Novi Sad u emisiji Otkopčano. Zanimljivo je da je to jedan od prvih slučajeva govora mržnje kojima se bavila RRA, odnosno REM, a istup istoričara Pejna osudio je i tadašnji ministar kulture Branislav Lečić. Tužilaštvo nije reagovalo i nije se poveo postupak protiv onoga koja je na javnoj televiziji pred mnogo veći auditorijum nego što čitalaca imaju lokalne novine kao što su Kikinske, izrekao strašne stvari. I to je tako ostalo ispod radara državnih organa, tužilaštva. A kao paradoks, mi smo se našli kroz pola godine na sudu, odnosno ja i u svojstvu novinara i u svojstvu urednika Kikinskih. Nakon tužbe koju je protiv novinara Bodržića podneo istoričar Pejn, sud u Zrenjaninu je kaznio novinara drakonskom novčanom kaznom zbog toga što je u svom tekstu istoričara nazvao uvredljivim imenima i tako mu, prema proceni sudija, povredio čast i ugled. Međutim, nekoliko godina kasnije, Evropski sud za ljudska prava, kome se Bodržić žalio, osporio je presudu našeg suda. U tekstu presude se i to navodi i navodi se da je naš tužilac javna ličnost. Po tome je sud procenio da on je zaslužio tu kritiku koja je objavljena u našim novinama i da su sudovi u Srbiji pogrešili, jer sam ja imao pravo da to napišem, a Kikinske su imale pravo da to objave. Da bi se sprečilo širenje govora mržnje u javnom prostoru i promovisala kultura tolerancije, Savet Evrope je još pre 20 godina doneo prve preporuke. U ovim dokumentima se ukazuje na posebnu odgovornost medija, ali i predstavnika vlasti, državnih institucija, javnih ličnosti, čija je obaveza da se u medijima uzdrže od izjava koje mogu da se shvate kao širenje i podsticanje na govor mržnje. Poslednji izveštaj Komisije Saveta Evrope po pitanju govora mržnje u našoj zemlji ne daje ni malo optimističnu sliku. U izveštaju donetom maja 2017. se konstatuje da mediji u Srbiji i dalje prenose zapaljiv rečnik i govor mržnje koji iznose političari i javne ličnosti. Savet Evrope preporučuje Skupštini i vladi Srbije niz mera, uključujući i donošenje pravila ponašanja koja će sprečiti govor mržnje u institucijama, donošenje strategije za borbu protiv govora mržnje u online medijima, kao i osnaživanje Saveta za štampu i Regulatornog tela za elektronske medije za rešavanje slučajeva govora mržnje u medijima. Thank you.